Samo terorističke zveri mogle su da granatiraju Donjeck u novogodišnjoj noći, izjavila je portparolka Ministarstva inostranih poslova Rusije Marija Zaharova komentarišući napade ukrajinskih snaga. Kijevski režim je u novogodišnjoj noći granatirao Donjeck. Ponovo su gađani civilni objekti. Ima ubijenih i ranjenih. Ovo su mogle da urade samo terorističke zveri, napisala je Zaharova na svom Telegram kanalu. Oružane snage Ukrajine gađale su u novogodišnjoj noći centar Donjecka. Prema podacima, ispaljeno je 15 projektila iz višecevnih bacača raketa. Šef Donjecke Narodne Republike Denis Pušilin saopštio je da su 4 osobe nastradale, a 13 ranjeno, prenosi Sputnik.